Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da meste zajednice... ...iz prvih septembra 2003. Ja? godine preduzeće Gram eksplemena. Strogo dan. lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Staropazovački centar za kulturu ove godine obeležava šest decenija kulturnog delovanja na ovom prostoru. Prvenstveno je to bio radnički univerzitet da bi se 1994. godine osnovala javna ustanova koja nosi današnji naziv. U proteklih gotovo 60 godina Centar za kulturu je ostvarivao svoje programske ciljeve i zadatke na opismenjavanju građana, njihovom doškolovavanju ili prekvalifikaciji, distribuciji kulturnih dobara, organizaciji kulturnih manifestacija, profesionalnih i amaterskih i doprinosio razvoju kreativnih potencijala mladih i talentovanih ljudi sa teritorije opštine Stara Pazova. Zahvaljujući delovanju najpre Radničkog univerziteta, a zatim i Centra za kulturu, gotovo da nema značajnog imena u kulturi, čije stvaralaštvo nije predstavljeno u staroj pazovi, bez obzira da li se radi o muzici, dramskom stvaralaštvu ili likovnom umetniku. Isto tako, mnogi mladi ljudi, danas svršeni glumci, producenti, dramaturzi ili muzičari, svoje prve korake u oblasti umetnosti činili su upravo u Centru za kulturu. Strogo lokalno. Vladimir Kerkez, direktor Staropazovačkog centra za kulturu, dobrodošli i hvala što ste odvojili da po prvi put govorite u ovoj emisiji Strogo lokalno. Imamo pravog povoda da odmah na početku pokrenemo to pitanje, a to je šesta decenija institucionalnog delovanja, kulturnog delovanja na teritoriji opštine Stara Pazova. Ako se ne varam, Centar za kulturu Stara Pazova je osnovan 2009. godine. Ako se ne varam. Ali recite mi o kakvom je ovde onda jubileju reči? Tako je, prvo hvala na pozivu i, naravno, bolje vas našao. Ako uzmemo da su jubile, jubileji, bar bi trebali da znače da je to neka, neki znak trajanja kvaliteta ili da biste slavili dugogodišnjost kao što, eto, Centar za kulturu ima sada, ove godine, priliku da obeleži 60 godina od nastanka, odnosno od nekog organizovanog kulturnog dešavanja u opštini Stara Pazova. E, pretpostavljam da bi da, to to značilo da smo dobro radili, da su generacije i generacije ljudi koji su prošli kroz ovu instituciju a, pošteno, dobro i vredno radile, da bismo mi eto, bili u prilici ove godine da 60 godina a, neku, kako ste biste navijeli, organizovanog kulturnog rada u opštini Stara Pazova, kulturnog rada. Naime, 60. godine, 1960. godine, odlukom Narodnog odbora Skupštine opštine Stara Pazova doneta je odluka o osnivanju radničkog univerziteta u opštini i to je najstarija institucija koja je ostalo na opštini Stara Pazova. Narodna radnički univerzitet se pored neke organizacije kulturnih aktivnosti u našoj opštini bavi još nekim aktivnostima kao što je obrazovanjem, učenje strane jezike, bila je škola stranih jezika, izučavali su razni zanati, prekvalifikacije radnika i tako dalje. Također u svom sklopu i moju kulturnu prostatu zajednicu koja je kasnije prerasla u Savjeza matera opštine Stara Pazova. Sve tako do 1994. godine kada je donet zakon, promjena zakona i javnim službama je uslovila da se Radnički univerzitet preimenuje u Centar za kulturu Stara Pazova. Tako da, znači, od 1994. godine zvanično kao pravni sledbenik Radničkog univerziteta se pojavljuje Centar za kulturu Stara i Pazovi i od znači, do današnjih dana Centar za kulturu se bavi svim onim aktivnostima koje su eto, vezane za neke kulturne aktivnosti, kulturni život u našem gradu, u našoj opštini. 2004. godine smo osnovali i našu galeriju kao neki od, eto, neki od datuma koji su bitni u skorije vreme u Centru za kulturu, a, koja takođe vrlo uspešno a, radi i posluje a, u našem, našem gradu. A, također, Ono što je, naravno, vrlo bitno kada su ovi jubileji u pitanju je da se nadamo da ćemo na ovaj način kako radimo, a kažem, radimo uredno i borimo se da ono što smo dobili u nasledstvu napredimo, a, razvijemo dalje, da će i generacije koje budu došle iza nas imati priliku da slavi 100 godina i, mm -hmm. naravno, više. Koliko se ulagalo u sam objekat i u pozoričnu salu i u Centar za kulturu u Staroj Pazovi i kakvi su negdje dalji planovi, šta je potrebno raditi, ako se ne moram dosta stvari ste odradili sa lokalnom samoupravom i mesnom zajednicom? Tako je. Ono što je bitno da, evo, mi se nalazimo upravo u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, čija je gradnja započeta 70. godine, 74. je završena i ono čime se možemo pohvaliti naravno da je u posljednjih nekoliko godina uz veliko razumevanju i podršku i lokalne samuprave, kao što ste naveli opštine Stara Pazova i narodno mjese zajedne Stara Pazova, a također svih onih ljudi koji imaju potrebe za korišnjima ako nekog prostora, svi su nam ne bili nekako na usluzi, ali naravno presudna je bila podrška osnivača da neke od stvari koje su bile za promjenu U, na samom objektu i u objektu u posljednjih nekoliko godina uspemo da promenimo, popravimo, unapredimo, tako da se možemo pohvaliti uh, da su nam programi u posljednjih nekoliko godina uh, sve kvalitetniji, uh, da ih ima sve više, ali je bitno da uspevamo da podignemo uh, nivo organizacije na daleko veći nivo kako bismo mogli da ugostimo u našem prostoru uh, Ljudi nikad nisu bili pro. Mi imamo dobre, kvalitetne ljude, poznavalce kulture koji znaju da rade. Blizina Beograda, Novog Sada nam dosta znači da možemo biti stalo na a, u, u žiži onih aktualnih dešavanja koje se dešavaju u našoj zemlji, tako da možemo na vreme da dobimo programe sve to. Međutim, problem su nam bili a, infrastruktura, da sve te programe probamo da dovedemo u staru pazovu. Naravno, veliki broj naših sugrađana, opet kažem zbog blizine ovih gradova, imaju prilike da aktuelne programe koje se tiču kulturnih naravno, sadržaja i drugih kulturnih sadržaja mogu da pogledaju upravo u Beogradu ili Novom Sadu. E, naša ideja i želja je bila da neki deo tih programa omogućimo naši sugrađani da pogledaju u, u svome mestu. I to samo ne samo u Staroj Pazu, naravno, neko i drugim mestima gde, naravno, uslovi omogućavaju. A, potrudili smo se da osim toga da te uslove popravimo. Radili smo puno toga od elektroninstalacija, mokročvora, zaštite od prokrišnjavanja, kupovine tehnike, opreme, svega onoga što je neophodno da bi podigli. Naravno da bi se prilagodili 21. veku. I na moje veliko zadovoljstvo uspeli smo da puno tih stvari završimo, napredimo, pokažemo našim sugrađanima da i u našem gradu mogu da gostuju ozbiljni veliki programi iz zemlje iz jednostranstva. Ako spomenem da je Beogradska filharmonija imala koncert prošle godine u našoj sali, onda mi je jasno koji nivo organizacije smo u mogućnosti da postignemo kada je pitanje pitanju Centra za kulturu Staroj Pazovi i to se opet nadoveze na ovih kažem, 60 godina vrednog i ozbiljnog rada koje je ova institucija imala u, u prošlosti kako bismo eto, sad u ovo vreme mogli da imamo oslonac i na ljude i eto da u tašnim prostorima možemo da eto, organizujemo a, programe na vrlo visokom a, tehničkom nivou. Želja nam je naravno da ove godine, godine jubileja, još nešto stvari koje smo imali u planu a, završimo, pre svega koje se odnosi na enterijer sale, pozorište sale u stari pazovi, zamjena poda, sedišta i svega onoga što bi trebalo da bude. Imamo dogovor sa osnivačem opština Stara Pazova da se to u toku ove godine, godine jubileja, završi, nešto na sceni i tako dalje. Naravno, ne samo to, Centar za kulturu posljednje nekoliko godina se aktivno bavi organizacijom programa i u drugim našim mestima. Naravno, to se i ranije dešavalo u saradnji sa Savjezom Otera opštine Stara Pazova. Potrudit ćemo se da i građani nove pazove i još nekih sala u našoj opštini dobiju kvalitetnije, bolje uslove. Naravno, to pre svega zavisi od osnivača, ali Centar za kulturu je uvijek tu neko ko daje prvi impuls, prvu informaciju osnivaču, šta bi bilo dobro da se napravi, šta bi bilo dobro da se uradi, na koji način i kažem za sad ta saradnja ide izuzetno dobro Imamo razumevanje, što je vrlo bitno za potrebe. Naravno, mi nismo megalomani po tom pitanju. Vrlo smo svesni situacije i znamo na šta možemo da računamo. Prema tome se i obhodimo i uvijek je to nekom dogovoru i razgovoru sa svim nadležnim institucijama ili službama u, o, u opštini. Zajedno radimo, delujemo. Mi se nekako prema tome i a, gledamo da se uklopimo u sve njihove planove koje mi smo samo deo, deo jedne mozaika eno grada i gledamo da taj delić našeg mozaika bude što sjajniji Moje narodno pitanje tiče se upravo toga. Dakle, Centar za kulturu u Staroj Pazovi nije nadležan eh, proceduralno za domove kulture u drugim naseljima. Dakle, u Novoj Pazovi, u Banovcima i tako dalje. Ali ste usko povezani sa tim eh, kako će se eh, kulturni sadržaj širiti upravo i na ta manja mesta. Ne govorimo ovde u Novoj Pazovi, već o možda manjim mestima gdje također ljudi imaju prilike da vide i bioskopske projekcije i pozorišne profesionalne predstave. Eh, koliko ćete se u nekom narodnom periodu truditi da i manja mesta, poput Belegiša, poput Surduka, pa zašto da ne i poput Krnješevaca imaju prilike da vide neke e, kulturne, profesionalne sadržaje? Tako je, tako je. Pa trenutno je situacija takva da se a, samo objektom u Staroj Pazi, u Stari, dva objekta, centrali galerijski prostor a, u, a, u, u našoj centrali, kao i pozorišan salo Stare Pazovi je zvanično stavljena na upotrebu na Centru za kulturu, na brigu. Sve ostali su još uvek državno vlastištvo u smislu da li je to mesta zajednica vodi briga o objektima ili sama opština. Mi se trenutno bavimo samo realizacijom programa i pomoći udruženjima, mesnim zajednicama i svima ostima kada je u pitanju kulturni sadržaj, tehnikom, ljudima, organizacijom kulturnih sadržaja. Naša želja jeste, a takva je neka inicijativa postoji, da se i ti objekti koji se nalaze u drugim mestima naše opštine stave pod upravu Centar za kulturu. Naravno, to u nekom smislu podrazumeva rešenje imunosko-pravne odnose. Imamo mali problem u Novi Pazu, a ti imunosko-pravni odnose nisu rešeni godinama unazad i borimo se da to sve dovedemo pravno u, u, u onoj okvir kakav treba da bude, da bi čisti papiri bili kada se preuzme od strane narodne države i opština možda raspoložena sa tim objektima na način kako misle da je to najbolje. Smatramo da ti objekti jesu najbolji da se s njima bavi oni koji organizaciju ustavna koja je i osnovana sa ciljem mm -hmm. da se upravlja i bavi takvim objektima i mislim da će to biti rešeno. Mi se umeđu vremeno bavimo organizacijom programa, opet sa svim i Savjezom Atera i raznim udruženjima građana koje se bave raznim aktivnostima po pitanju tih nekih kulturnih sadržaja. To ide dobro. Naravno da je, mi smo čak i mislim da pre par godina smo u Surduku krenuli sa bioskopom. Problem je nastao u tom smislu što su distributeri pa i prikazivači uglavnom i ljudi koji uh, puštaju bioskop. To su privatne firme koje podrazumavaju određeni prihod od mm -hmm. sala i tamo gdje nemaju mogućnost da pokriju troškove svog dolaska ili firma, oni prosto ne mogu. Sad bi to eventualno moglo da ide u slučaju da mi uh, kao grad snosimo troškove Dolavskat admin možda i mogu da se nešto napravi, naravno pod uslovom da imamo kvalitetan zvuk, kvalitetno platno u svakom od tih mjesta. To trenutno nije svuda slučaj. Tamo gdje može da se to radi, mi to radimo. Znači, radimo u starim banovcima, u jednoj sali koja je urađena nova, lepa, a, gde se može i bioskopska, pre svega odlična bioskopska sala a, u nove pazovi, Radimo, naravno, tamo se podrazumljava veliko ulaganje koje će, ja se nadam, u sljedećem periodu biti izvršeno, jer Novopazovak kao veliko mesto ima a, mnogo, mnogo više možda potrebe nego neko možda manje, s obzirom na broj ljudi koji tu a, traži sebi mesto za prosla, za vežbanje i tako dalje. I morat ćemo tu da nešto uradimo podhitno i tamo je situacija prilično loša po pitanju objekta. To mislim, nije nikakva tajna zna se. Možda funkcioniše objekat i funkcioniše i tamo a, postoje ljudi koji održavaju objekat i rade na funkcionisanju od celog objekta, ali bilo bi dobro da što pre krene. nekim mjestima nema mošta objekte. Belegiš, mislim, bi trebao da dobije uskoro prostor u toma kulture ili kako god ga nazvali. Golubinci isto nemaju prostor i to je to šteta. A, znam da postoje ozbiljni planovi Da, se, da svako mesto u našoj opštini a, dobije prostor gdje bi se moglo eto, a, razne udruženja, kulturnička društva ili nešto slično, a, da imaju svoj prostor za vežbanje, za koncert ili nešto slično. Tome mi bi onda u tim prostorima mogli da i neke sadržaje opet zavisi od uslova, prebacimo i u ta mjesto da organizujemo. To je najmanji problem. Problem je samo imati adekvatan prostor, za određenu vrstu programa i Centar za kulturu će se potruditi da tim prostorima organizuje određenu vrstu programa. Recite mi što se tiče ljudstva i kapaciteta u tom smislu. Dakle, da li ste zadovoljni, da li ima dovoljno ljudi koji rade u Centru za kulturu i pomenuli ste da ste u tom nivou organizacije da možete da ugostite, kao što rekli ste, i Beogradsku filharmoniju. Tako je, pa to je sad vrlo interesantno pitanje, kada je Centar za kulturu staraju pazi u pitanju, tu su ljudi koji rade 15 ili 20 godina. Ima nas 10, ja sam 11. I mi uspevamo da po celoj opštini pokrijemo dosta toga i tehnički. Naravno, bilo bi verovatno dobro da možemo u narodnom periodu da dobijemo što se tiče tehničke podrške, mogućnost da zaposlimo ljude koji su tonci, majstori svetla ili nešto slično. Znači, tehnička ekipa bilo bi dobro. Međutim, i ovi ljudi koji su sad trenutno u Centru za kulturu su naučili, morali su da nauče dosta toga što se tiče posla i rada. I ono što je dobro, radimo svi. Znači, kad je u pitanju organizacija bilo kog programa, pozorišne predstave, koncerta, izložbe, promocije, bilo što, svi, svi radimo. Znači, to, da to ste imali prilike da da vidite kada je bilo kakav program ovdje u sali, da su svi zaposleni tu. Uh -huh. I svako zna šta treba da uradi i to već ide po automatizmu. Ovaj će raditi ovo, radi ovo. Tako dakle, da tu problema nema. Vrlo često gledamo da pomognemo kad imamo potrebe i u drugim mestima i to je ono što je dobro. Naravno, da bi kažem, bilo dobro da možemo da dobijemo što se tehničke podrške, zato što trenutno nemamo dovoljno ljudi koji su električari ili nešto slično. Imamo trenutno jednog čoveka koji je na ugovoru. Bilo bi dobro da imamo bar još jednog da može da ga zameni ili nešto slično. Ako čovjek ima neki svojih obaveza, naravno trenutno gotovo svakodnevno radi, što je, eto, kažem, sve posljedica velikog broja programa koji se ovdje održavaju. Svi smo svjesni činjenice da je sala, recimo, u staroj pazovi. A, popunjenost objekta je neverovatna. Mislim da mi od 8 ujutro, kad krenu nekad da probe, završuje se od 12 noću. Imamo preko 300 programa godišnje koje, koje Centar za kulturu u Staroj Pazovi organizuje, a, plus probe koje su gotovo svakodnevne raznih udruženja, škola, kudova i tako dalje koji dolaze i koji koriste ovaj prostor, naravno da su nam dobro došli jer ovo jeste njihova kuća i među ostalog. Zbog toga je napravljeno, zbog toga smo mi tu da to sve održavamo. Slična stvar u Novoj Pazovi, verovatno i svim drugim mestima gdje postoji prostor u Novim Banovcima, u Starim Banovcima. A, a rade. Rade, imamo, imamo zaista veliki broj, to je narodno pitanje na koje bolje možda odgovori sekretar Savjeza Matera, uopšte ne stara pazu, jer nekoj koja datle, gde je datlijek, njihova krona organizacija koja je sa svim našim ljudima koji se materski bave, a ima ih, hvala Bogu, dosta i to je dobro. Svi oni redovno dolaze, koriste prostor i kažem, mi smo s te strane vrlo zadovoljni da uspevamo da to pokrijemo. Nije lako jer imamo gotovo svakodnevno, svako večer neke programe, svaki vikend, praznici se radi, ali dobro, to je u opisu posla. Prosto da ne pomisli neko da se žalimo, ne naproti, ne žalimo se. To je koje se bavi kulturom i ko uđe u to, vrlo je svestan tih činjenica kakav je posao pitanju prepodne neka organizacija koja se tiče večernjih dešavanja. Znači, to završimo do 2-3 šta imamo i onda posle od 5-6 sati smo ponovo u sali i radimo dalje programe koje se završavaju 11 ili 12 noću. Ponovo na usluzi građanima. To tako je, ali dobro. To je lepo. Lepi posao. Bidi su uvijek nešto interesantno, novo i ne žele se ljudi. Vole svoj posao. Posebno pažnju, ako se ne varam, deceniju i po i više je ta neka galerijska delatnost yes. dominantna u opštini Stara Pazova. Hvala Bogu, kao što kažete, ima dosta i profesionalnih i amaterskih yes. umetnika kada govorimo uopšte o a, delima i onome što mogu da prikažu u a, tom prostoru. Ako se ne varam, pokrenuli ste jedan zanimljiv projekat i evo ovim putem a, možemo javno da kažemo da, da, da čekamo i odgovor i viših instanci viših nivova vlasti kada govorimo govorimo o a, toj nekoj galeriji koja bi trebala da bude dostupna na jednom kliku. Tako je. Vrlo smo ponosni na našu galeriju. Ja ne znam da li između Beorda i Novog Sada ovaj osim, dobro imaju Inđi i ovaj pazovi, ali da neko toliko, toliko ima galerijskih aktivnosti, odnosno izložbi, naravno pre svega tu je stvar našeg akademskog slikara Marina Karavle koji to vredno radi, ima svoj savjet galerijski koji biraju kvalitetne umetnike koji u galeriji izlažu. Naravno, naš hol pozorišne sale koji također a, se koristi za izložbe da li naivaca, da li matera, da li udruženja. I to je svakodnevna imate priliku da, da li ako dođete u galeriju u centrali ili ovdje u pozorišnoj sali vidjet ćete neku izložbu, to je sigurno. Ono što smo želeli da unapredimo, a eto nekako se namestilo da to budu u sklopu i možda i toko obražavanja jubileja uh -huh. 60 godina Radničkog izvjeta i Centra za kulturu kao plavnog sledbenika, virtualna galerija gde bismo mogli, eto, kao što ste vi rekli, jednim klikom a, na mišu ili na računaru, da pogledamo trenutno izlužbu sa svim onim informacijim, podacima koji su bitni za određen umjetnik, određeno delo ili tako dalje. I mislim da je to jedna sjajna stvar. Na se prilagođavamo i u ovom 21. veku. Taj IT sektor je očigledno nešto na što svi polažu velike nade i to je nešto što je, kažemo, u skladu sa vremenom i mi ćemo se potruditi. Pisali smo neke, neke projekte prema pokrajini, Republici, imamo još neke druge stvari pored toga koje želimo da i pokušamo da napravimo. Nadamo se da će neki odgovor vrlo skoro dobiti pozitivan pre svega, a i ako ne bude bio pozitivan odgovor iz tih viših institucija, mi ćemo to u svakom slučaju gledati da u svojim snagama Uvijek. da napravimo, da uradimo. Mislim da je sjajna stvar. Takođe, ono što je bitno, isto želimo da u sklopu ovog jubileja napravimo ove godine, da pokrenemo pozoričnu produkciju Centra za kulturu. Svi vrlo dobro znaju da imamo nekoliko amatirskih pozoričnih trupa u našem gradu koje vredno rade, osvajaju nagrade, tu su sjajne predstave. Svi oni koji su imali prilike da pogledaju nešto od te produkcije su svesni da se radi i radi suzetno dobro da imamo izuzetno kvalitetne glumce svih generacija, od onih najmlađih do onih najstarijih, da su produkcijski predstave izuzetno dobro urađene. To je sve na visokom nivou, profesionalno vrlo često i imam prilike da gledam puno predstava i profesionalnih i stvarno ne mogu da, da nađem zamjerku mnogim našim predstavama. Ne kažem, kažem za sve, ali mnogim predstavima koji su rade u našoj opštini teško je naći ozbiljnu zamjerku u nekom profesionalnom smislu o E, Centar za kulturu bi želeo da se uključi u taj neki postojični život. Mi ćemo probati da to podignemo na još neki viši nivo, da a, maksimalno profesionalizujemo a, ceo taj proces u smislu i nekih a, ugovornih aktivnosti mm -hmm. između umetnika i Centra za kulturu. Sve sa nadom da ćemo uspjeti, a to je pre svega moja velika želja, a ja se nadam i drugih ljudi koji se bave pre svega pozorišnim životom u opštini Stara Pazova, da dođemo u poziciju da se formira gradsko pozorište. U ostalom, inicijativa postoji i mi se nadamo da ćemo u najskorije vreme opština Stara Pazova dobiti status grada sam tim mislim da bi bilo logično da jedan od stvari koje se možda i podrazumeva da grad mora imati gradsko pozorište. Uh, imamo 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 sve. Ne fali nam puno čak ni finansijski mislim da to da neko pomisli da to mnogo košta. Ne, ako se radi po projektima i tako dalje, ne mora da košta košta puno. Mi imamo uh, tehnički samo neki ljude bi morali da dovedemo. Uh, imamo glumce, imamo reditelje, imamo scenografe, kostimografe, na našoj opštini imamo prostor gde se može raditi kvalitetno, po projektu se može raditi, možda i neke saradnje. Mi smo pokrenuli posljednje nekoliko godina neke koprodukcije upravo da bi malo osjetili kako to sve izgleda, malo da neki naši ljudi učestvuju sa Berovskim Dranskim pozorištem ili koprodukcije, sa Krušvačkim pozorištem koprodukcije. To je nešto što bi trebalo da vodi i da vidimo da možemo, da možemo da neki naši ljudi se uključe u te procese, da vide kako to izgleda i da ide da možemo vrlo slično da nešto napravimo. Kažem, ne očekujem da možda u startu to bude pozorište tipa ljudi na plati 30-40. Mm -hmm. Ne. Možem raditi po po projektu. Mi ćemo to ove godine gledati da napravimo. To će vrlo biti u druge polovini godine. Kažem, u decembru 1960. je osnovan radnički univerzitet. U junu 94. je osnovan centar za kulturu, ali mi ćemo se eto, gledati da se ovim datumom iz 60. godine rukovodimo, tako da u druge polovini godine s jeseni bi se napravilo nešto bi bila produkcija centra za kulturu. Između ostalog planiramo da to obeležavanje 60 godina napravimo sa još nekoliko programa ovog što su već naveli mm -hmm. virtualne galerije, možda virtualno buzeje u nekom trenutku, sale koje bi možda isto na taj način mogli da ljudi vide, pozorične predstave, pa neke koncerte, pa neke izložbe, sve u sklopu tog obrežavanja, da to ljudi budu u prilici da neko vreme krajem godine mogu da vide presek tih godina, šta se sve dešavalo, šta je sve Centar za kulturu radio, kakvim sve organizacijama učestvovao, kulturna leta, koncerti, mm -hmm. gostovanja umetnika iz sveta, velikih glumaca Hollywoods koji su bili pre par godina, sve toga bili, ste snimili, ste uh, gostio iz San Peterure koji su gostovali uh, naših kolega, prijatelja iz uh, naše zemlje, iz okruženja. Ima mnogo, mnogo, mnogo toga. Pitanje je samo da li ćemo moći sve to da pokažemo, ali ćemo gledati da bar jedan deo svih tih dešavanja. Ljudi koji su bili u Staroj Pazovi, pokažemo, podsjetimo ljude šta je to sve rađeno u našoj opštini, na kom nivou. I eto, nadam se to biti jedno lepo posjećanje na 60 godina aktivnosti Centra za kulturu i radničkog organizateta pre toga. I evo, za sam kraj, želim da čujem vaše mišljenje, s obzirom da ste glumac negde po profesiji, a s druge strane, imate tu sreću i nesreću da ste između dva najveće grada u Srbiji i s druge strane imate i krovnu organizaciju, odnosno s kojom se rađujete, Savjeza Matera opštine Stara Pazova, koliko je teško u današnje vreme odgovoriti potrebama publike? Pa da, a, mi imamo, ja to uvek nekako apostrofiram kao sreću, da se nalazimo između dva velika grada a, u, u našoj zemlji. U kom smislu? Velik, ne samo što su po veličini velike broje stanovnika i tako dalje, nego se najveći broj najkvalitetnijih programa umetničkih raznih sadržaja upravo naravno dešavaju u Beogradu pre svega i naravno u Novom Sadu. Tako da smo mi tu u situaciji da možemo na vreme odreagovati biti šta je najaktuelno imamo prilike da vidimo. Blizu nam je, možemo da ovdje pogledamo, čak i da dogovorimo gostovanje u Stare Pazovi, zato što je opet lakše ljudima iz Beoroda ili od ono ovog sada dođe do Stare Pazove, možda do nekog do nekog grada unutrašnjosti i mi gledamo da iskoristimo tu prednost, eto što smo nekada na pola puta. A, s druge strane, to može biti e, za nas e, ne opterećenje, nego nekako obaveza, da dovodimo ono što je aktualno. Ljudi imaju prilike koji žive u staroj pazovi da, da isto to vide, što vidimo i mi, šta je aktualno, šta je dobro i tu nema laži. Mm -hmm. Mi ne možemo da dovedemo ovdje neki program, za koji ćemo već imamo neku neki znak da to ljude možda neće u toj meri interesovati nego nešto drugo. Znači moramo nekako da osluškujemo, imamo i na našem sajtu i u razgovi s ljudima vrlo dobro znaju šta je aktualno u bioskopski repertoar, šta je dobro, što su pogledali, jer mi sad recimo dobijemo film posle dan, dva ili tri, neki put do istog dana ali smo sad napravili da dobijemo posle 3-4 dana da prosto dobije taj eho da stigne od Beora do nas, da li da neki film recimo uzme, prikazujemo ovde, jer znamo vrlo dobro kako je prošao. Već posle dva dana, tri se zna kako taj film je gledanost, pa da ne dovodimo tek tako, mada dobro, sad opet distributeri vrlo često zahtevaju da mi uzemo neki film, mm -hmm. iako možda mi ne bismo želili, ali dobro, to je sad neka stvar uh, za neku drugu priču. Uh, tako i pozorišne predstave premijera, prva, druga, treća repriza, vidi se već to, dobijemo mi već informaciju šta je ono što bi bilo dobro da vedemo. Naravno, opet tu ima i drugih stvari koje se tiču financije i svega ostalog. Publiku ne pokušamo da preverimo ničim. Naša publika je vrlo kvalitetna, vrlo obrazovana po pitanju programa. Vrlo dobro znaju šta hoće, šta neće da gledaju. Dobro ima oni drugi koji hoće da pogleda neke druge programe, moramo da svima pokušamo da idemo u susreta, da ne bude samo suva umetnost. Naravno, u pitanju je ako se trudimo maksimalno da kroz i neke komercijalne programe provučemo vrlo često i neke koji su čisto umetnički programi, mm -hmm. bez obzira na gledanost. Vi ste isto svedoci da mi posljednjih nekoliko godina imamo a, koncerte ozbiljne muzike u našem holu. Imamo srećno na nam je Ljubinko Lazić, magist Ljubinko Lazić, a, naš sugrađanin i da ima najbolji pregled i presek ono što je kvalitetno i to nudimo ovdje. Imamo saradnju i sa Slovačkoj evangeličkoj crkvom, recimo gdje se isto neki programi održavaju. To je sjajan prostor i mm -hmm. dobro je što smo napravili neki dogod da se tamo održavaju koncerti. Tako da, s jedne strane, blizina tih gradova može biti ne, u određenom smislu opterećenje, da ne možete tu da tek tako nešto ponudite. To ljudi neće prihvatiti jer mogu da pogledaju vrlo lako i brzo nešto što je kvalitetno za pola sata tako u bilo je. koje sali. S druge strane, i naši sugrađeni koji su uključeni u rad raznih udruženja kao što smo ne Savjez za opštine Stara Pazo, vrlo vredno radi na organizaciji raznih festivala, programa, takmičenja, svega onoga što te, tu su neku našu decu uh, drži da se bave to nekom umetnošću i to funkcioniše vrlo dobro i oni imaju prilike takođe da pogledaju uh, neki dobar koncert uh, nekog velikog možda kulturskog društva ili baletsku predstavu u Beogradu, tako, pogledat će, prenjeće ta znanja, to što su vidjeli ovde i na sličan način će A razvijati ili napređivati svoju umetnost i rad. A, tako da u Staroj Pazovi se može pogledati uvek a, kvalitetan program, to sam ubeđen i mislim da je i publika a, toga svesna i mi imamo posle nekoliko godina veliki broj ljudi koji dolaze po prvi put ovde a, da pogledaju programe iz Beograda, iz Novog Sada, iz drugih mesta u okruženju dođu u salu Staru Pazovu da glede programe. i to je ono što nas maksimalno raduje i što je onako velika satisfakcija za naš rad kad to prepoznaju i ispuštuju ne samo naši sugrađeni na koje smo vrlo ponosni što dolaze i naše, naše programe, nego je to to su očigledno zaključili i građani drugih mesta okolo pa eto, posjećuju u Staru Pazovu. Iskoristit ću priliku da vam na samom kraju čestitam ispred radi televizije Stara Pazova ove značajne jubile o kojima smo govorili i hvala vam na gostovanju i pratit ćemo se ono što negde organizujete i vaše glavne aktivnosti, pogotovo ovi profesionalne. Hvala vam puno i naravno ono što ne smo zaboraviti, mi smo također vrlo zahvalni radi televizije Stara Pazova što prati sve naše programe, jer to smo već više puta rekli bez od tog prozora u svet koji nam vi omogućavate da veliki broj ljudi vidi ili makar izveštaje sa naših programa, bilo bi sve mnogo drugačije. Znači, hvala vama još jednom i očekujem da i u budućnosti sarađujemo na istom nivou. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilje opus... septembra 2003. godine preduzeće Gram eksperiment. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo